Lorenzo. Novo ubacivanje iz auta. Desno, prošao je mlađe kategorije ovog kluba. Vlakić Pešić. Trifunović. On je tu situaciju bolje video. Miloš, evo samo kratko. Dakle, Rosić je do... Petković. Koner za Crvenu zvezdu na istaku 40. minuta. Ali onda... Očajno dodavanje. I Banjez. Banjez, Vlakić Pešić sada interveniše. Jovanović, i ovaj pas ukašen je lopta kod Petkovića. Evo ga Kataj koji se zbog ove dvostruke izmene čini mi se više. I Banjez. Petković. Još jedna prilika za centar šut. I još jedan korner. Peterac Radničkog, ali ne i da zahvati loptu. Lakić Pešić za trenutak, velika borba. Ponovo Lakić Pešić, Ignjatijev. Kataj. Petković i dalje. Paska Volkovu, dobar skok Volkova. Evo situacije Kojić, opasno je i dalje je šansa, nema gola. Prilika za Ninkovića da već posle 70 sekundi igre dovede Partizan u vođstvo od 1-0. Ninković, ustane Brašanac. Odmah pokušaj da se izbaci ovde Kojić pasom. Bez nekih tečnih akcija i brojnih pravih napada. Ovde će biti Kojić uporan, ali... Dobro rešava tu situaciju Lakić Pešić. Babović. Živković je tamo uporan. Lopta za Kojića. Nema ofsajda. Kojić se bori na kraju. Lakić Pešić izbacuje u korner. Crno-bele pred u prednje lože na pripremama u Bele. Ilić, Saša. Najjednostavnije je ovako, za Lakića Pešića. Živković ispucava finiš ovog susreta. Novi centar šut. Brani se Radnički, želi da se odbrani. Drinčić, lopta u kaznenom prostoru. Nije uspio. Tamo Irić kreće u kaznenom prostoru, na kraju Aleksandra Jovanovića. Lakić Pešić. Krenuo je Darko Bulatović na ispuniti obećanje. Bandalovski, odličan u skoku još jednom. Ispred Kosovića, dobro reaguje Lakić Pešić. Igrač jednom trenutku bila su oko njega. Dobar Lakić Pešić sada u skoku. Izvije za Petrovića. Dobre ukliza ponovo Gogua. Novi centar šut, dobra lopta. Tamo je bio pred golom Lakić Pešić. Napada Crno-Beli, Stevanović lepo čuva loptu. Ako za tako nešto, dalje ostaje ta poslednja pobjeda. Koji se to uspio da uradi, Mandić lepo prolazi. Dalje Mandić, ali... Radnički je tim koji igra veoma čvrsto. Kod kuće oni su, inače, primili samo 6 golova na Čajru utakmica. Ovo 21. kola Superlige, prošao je tamo Pavlović, uspio čak i da centrira. Spacuje loptu Lakić Pešić, ali Adi traži ponovo Mila Savljevića. Vidiše Lakić Pešić, veoma lepo izna loptu sada Srnić. Prilika možda da se pošalje lopta ka Mandiću, baš je to hteo da uradi Mandića. Pavlović ima nešto više prostora, Pavlović je namešta na udarac, ipak centar šut, ali nisu to pratili Sajgrači na pravi način. Evo sada možda šanse za Zagreba, Saša Jovanović. Hvala kolegu Tomiću.
da je to bila dobra pozicija da ukrase nekog od saigrača koji su bili pred golom. S druge strane ide Miro Savljević. Na kraju ipak ispred njega Lakić Pešić vraća nazad do Aleksandra Jovanovića, a u trenutku je Đokić označio kraj prvog poluvremena. Aljanovića, tako je bio to Aleksandar Jovanović. Odličan start Lakića Pešića. Paola ovo, Zemlja Nuhina, evo sada prilike za kontra napad, ali samo su tamo Mirosavljević i Staniša Mandić, tek sada iz drugog plana dolazi Pavlović, međutim već je zaustavljen. Lopta tamo ka Mirosavljeviću, ali još jedan dobro skoko Lakić Pešić, Tomić. Dalje Lukić, Lukić, ponovo Brošanac, Brošanac i blokiran je ovaj njegov pokušaj. Anja Živković je lopta na prvu stativu, međutim odlično skače Lakić. Kolegi Slobodanu Stepanoviću, tu su atletske stase. Trujić, Stevanović i Subić, to su trojica fudbalera Partizana koji se zagrevaju. To će učiniti Anja Živković. Lakić Pešić. Lakić Pešić ka Marijanoviću, Marijanović za Bogdanović. Jeftović, Andrija Živković, Andrija Živković ga umaru, intervenisuje Lakić Pešić. Andrija Živković, sada Bandalovski, centrašut Bandalovskog, interveniše Lakić Pešić. Andrija Živković. Jeftović, intervenisuje Lakić Pešić. Da. Ilić. Dalje Ilić ka Šaponjiću, korner broj 11 za Partizan. Pa onda Vršanac, desno je Andrija Živković, beži lopta Vršancu i od svega na kraju. Ivanić nije uspio da centrira, ali jeste Slobodan Novaković, međutim Ivanić. Prolazi Mirko Ivanić, Ivanić tražio je Ćurka, tamo je i Gaćinović. Ivanić, još jedan dobar dribling, Ivanić nije uspeo da šutira, Rogač. Intervencija Lakića Pešića. Centru terena pod pritiskom Vasilića. Onda Lakić Pešić. U ofsajdu je bio Todorović, ali dobro se ubacio Darko Mulatović. Mulatović centrirao, ide ova lopta Unović ove sezone. Ali sada nije bio precizan u sedmom minutu. Se komplikuju igrači Novog Pazara, Matos. Trojica futbolera u plavoj opremi protiv šestorice igrača Radničkog u jedini terena. Vladimir Bogdanović je komplikovao bez potrebe. Ovo je opasan napad Novog Pazara u Bipari. Može da bude u ovoj situaciji jako koristan i opasan. Lopta se odbila do Radivojevića. Da se svede ovaj udarac iz ugla. Pantelić kre lopte. Potrebljiv centrašut. Gužve pred golom Radničkog. Nije otklonjena opasnost. Mislim da nije odbranio Jovanović, već da je neko od futbolera Radničkog iza njega uspeo. Možda je ovo posljednja prilika za Novi Pazar. Janović, zaustavio ga je Vasilić. Sada dobro postavljen Nemović. Ide napad Crvene zvezde, Srnić. Petrović izbred Srnića. Pokušava da se ubaci i Banjez. Dobar start je to bio Lakića Pešića. A Drujiću, Drujić i dalje Grujić. Petković centrira, tražio je Sikir. Srnić ka Kataju, ideja nije bila loša, dobro postavljen još jednom Lakić Pešić. I jedan i drugi šef stručnog štaba tu na samoj ivici restriktivnog prostora. Manović. Druga lopta ka Sikimiću, Lakić Pešić je bolje postavljen. Dalje Brazilac. Matos. Jovanović ka Sikimiću. 50 sekundi još će se igrati u prvom poluvremenu. Đuričković, evo prilike, brani kakvi mani. Lakić Pešić je igrač koji je šutirao glavom. Petković. Lopta ka Sikimiću. I gotovo izvesno čitave sezone, odnosno ove polusezone, neće moći da pomogne ekipi Crvene zvezde, što jeste zaista veliki, veliki hendikep. Pokušao je ponovo, 10 sekundi igre, propustio je Nikola Aščerić, nije samo vetar krivac. Cvetković traži Parkera. Za analizu
ovoj situacija sa Čajra. To je ovo već jednu prvu diskutabilnu. Zvezdi stiče štab, evo centar šuta, dobar je centar šut, kako odbrana Rajkovića. Nije Čulom, već je skočio Lakić, Pešić, mogao je Radnički da ima prednost. Ponovo duga lopta naprijed ka Parker, pao je Savićević, pustio prednost naravno Mažić, Parker, Lakić, Pešić interveniše, pokušao Vuka Savićević da stigne do lopte, ali ne može. Odgovori na sve izazove koje će fudbaleri domaćeg tima da postave pred Savljević. Ofsajd, ne. Nema potrebe da se na ivici 16-terca protivničkog tima. Babić pa Puškarić je u poziciji za šut, pobeže mu lopta. Tu je bio iznad zemlje, igrao je u Slovačkoj, igrao je u Rusiji, Uzbekistanu, Kazahstanu. Pre tri meseca stigao je Blažić. Apostolović i Vasilić, što se raspada situacija, lopta nikog nije dotakla, ali kako god, indirektan udarac, pozicija za centar šut, tako je prema Žegoviću, uz njega Lakić Pešić. Blažić je izbacio loptu iznad terena. Vukčević